Nova poslovna zgrada preduzeća Gaz Promet na Palama, ukupne vrijednosti 1.200.000 maraka, danas je svečano otvorena u prisustvu ministra energetike i rudarstva Republike Srpske Petra Đokića, direktora javnog preduzeća Srbija Gaz Novi Sad Dušana Bajatovića, delegacije opštine Pale, kao i gradonačelnika Bijeljine Miće Mićića i direktora preduzeća Bijeljina Gaz Blaženke Mandić. Direktor preduzeća Gaz Promet Pale Milomir Draganić istakao je da je realizacija ovog projekta na Palama od velikog značaja i za turizam, jer kako je naveo, veću pažnju moramo posvetiti ekološki čistom gorivu. Gaz u ovoj ovdje sredini, odnosno prirodni gaz, je gorivo budućnosti. Ja sam malo pre rekao da imam neostvarenu želju da se ova zajednica gasifikuje, da opština Pale dovede gaz iz Sarajeva, imamo tu saglasnost kompanija iz federacije i našu saglasnost i ministarstva. Tim prije što je ovdje olimpijska jahorina koja zahtijeva ekološki čisto gorivo i što sve ostale fosilna goriva ne služe razvoju turizma, što je objektivno gledano za ovu sredinu jedina grana na koju se može u buduće oslaniti. Nema više teške industrije ovdje na Palama, teško da će i biti kako sada stvari stoje, ali ono što imamo prirodnu prednost, a to je turizam, treba razvijati uz pomoć ekološki čistog goriva. Ministar energetike i rudarstva Republike Srpske Petar Đokić iskazao je veliku zahvalnost vladi Srbije i preduzeću Srbija Gaz, kao i rukovodstvu preduzeća Gaz Promet Pale, koji su uz velike napore omogućili da ovaj višegodišnji projekat, koji će pospješiti dalji razvoj kako lokalne zajednice, tako i samog preduzeća, bude realizovan. Prošle godine, negdje u martu mjesecu, smo potpisali sporazum između Republike Srpske i Srbija Gas, odnosno Gaz Promet Pale i Srbija Gaz, su uredili svoje međusobne odnose, definisali kapital u okviru ovog preduzeća, ono što je bilo na izvjestan način skoro 20 godina otvoreno pitanje. To je ujedno bila i prepreka da Gaz Promet učestvuje u gasnom sistemu u Bosni i Hercegovini kao legalan, legitiman gasni subjekt. To nikada nismo mi sporili. To su sporili neki gasni subjekti iz Federacije BiH. Da li su na tome trebali tako insistirati ili ne, grubo, to je sad drugo pitanje, ali u svakom slučaju mi smo i to pitanje razriješili i na ovaj način smo regulisali status Gaz Promet Pale. Da se donesu pravila o transportu gasa, pravilo o distribuciji gasa kao posljedica zakonskog rješenja, Republika Srpska ga ima, mi ćemo tada u stvari napraviti jedan pravi veliki korak. I mi tu podržavamo i Gaz Promet Pale i Bijeljina Gas i ako kasnije bude još neko, da se po pravilima koje se tiču čak trećeg energetskog paketa, ali uz jednu pristojnu zakonsku regulativu zasnovanu na najboljim evropskim praksama, u stvari o zakoni tržište gasa, kao što smo uspjeli da ozakonimo u pravnom prometu Gaz Promet Pale, što je bilo malo smešno, ali je danas to činjenica. Kada je riječ o isporuci gasa iz Srbije u Republiku Srpsku, u planu je izgradnja gasovoda Beograd-Banja Luka, ali prema riječima Bajatovića još uvijek je rano govoriti o mogućem partnerstvu, jer gasna infrastruktura u Srpskoj još uvijek nije dovoljno razvijena. Kada je riječ o Gaz Prometu Pale, većinski vlasnik akcija i kapitala u iznosu od 40% je preduzeće Srbija Gas.